Dobro vam večer u Dnevniku TV 1. Dobro večer, poštovani gledalci. Turski ministar vanjskih poslova Ahmet Davutoğlu došao je u Bosni i Hercegovinu sa jasnom porukom. Vremena za gubljenje nema. Vlast mora biti formirana odmah. Zlatko Lagumđija i Sulejman Tihić objašnjavali su Davutoğlu političku situaciju u našoj zemlji. Objasnit će mu to i visoki predstavnik Valentin Incko, samo objektivnije. Razgovaralo se i o vijeću ministara. Prvi na redu bio je Sulejman Tihić, predsjednik SDA. Kaže da je turskog ministra zanimalo zbog čega nema vijeća ministara još uvijek. Tihić je mogao da prenese samo svoja nadanja kada će biti uspostavljeno. Pa ja ću mi reći da se nadam da će u septembru mjeseca biti formirano. Zlatko Lagumđija više od sat vremena objašnjavao je poziciju SDP-a kada je u pitanju državna vlast. Ipak najviše je zadovoljan razgovorima o federalnoj vladi. Posebno mi je drago da je on sam je konstatovao da je velika stvar što u ovih prethodnih nekoliko mjeseci se pokazalo da federalna vlada jako dobro funkcionira i da je to nešto što je ohrabrenje i za buduće razgovore. Nakon njih stigao je i Valentin Incko, rekao da će objektivno prenijeti informacije o političkim problemima u BiH, kako ministru Davutoğlu, tako i ministrima u Austriji sa kojima sutra ima sastanak. Ja ću svima reći isto, ne, da međunarodna zajednica koliko god može da koristi svoj uticaj pojedinačne države, da ipak političari, pogotovo pobjedničke stranke, preuzmu odgovornost koju su im birači dali. U svom obraćanju na Američkom univerzitetu u Sarajevu, Davutoğlu je poslao jasnu poruku. Dijalog je neophodan i Evropska unija je dobar primjer jer je zasnovana na dijalogu. Moramo vidjeti više sastanaka političkih lidera, više razgovora, ali onih licem u lice, a ne putem medija. Navodno je danas trebao prisutan biti i predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović, ali zbog bolesti oca nije mogao doći u Sarajevo.